Zauvijek ćemo sa tugom i poštovanjem sjećati naših ubijenih sugrađana. Tekst je uklesan na spomen obilježju sa imenima 17 ubijenih na zloglasnim kazanima. Nema pomena da se radi o ubijenim sarajevskim Srbima. Spomen obilježje kazani podigao je grad Sarajevo na inicijativu gradonačelnice Benjamine Karić. Na mjestu zločina danas brojne ličnosti iz javnog i političkog života Sarajeva, ali nema nikoga od porodica žrtava. Na spomen ploče mora stajat krst. Na spomen ploči moraju pisati imena i prezimena nevino stradalih sarajevskih Srba. Na spomen ploči treba da piše imena zločinaca koji su to uradili. Ono nije ni za pobijene životinje, a ne nevino stradale ljude. Jedna stvar i druga stvar. Ja se pitam i sada, ko zna koliko je stradalo Srba na kazanima? Evo ja sad tvrdim, pod moralnom, materijalnom i krivičnom odgovornosti, da je gore stradalo preko 1000 Srba. Nek mi neko iz federacije, iz armije BiH, iz tadašnjeg rukovodstva BiH, nek me pobije. Argumentovano nek me pobije, da nije tačno da laže. Bošnjački političari preko obilježja na kazanima žele da održe lažnu sliku kako su Srbe ubijene u Sarajevu u stvari ubili Srbi, a ne muslimani, tvrdi Milorad Kojić, direktor Centra za istraživanje rata, ratnih zločina i traženje nestalih lica Republike Srpske. To je još jedan od načina iz koji dolazi iz Sarajeva i sarajevske politike da se u potpunosti marginalizuju zločini nad Srbima u Sarajevu, klasično etničko čišćenje koje je izvršeno nad srpskim narodom u Sarajevu, da upravo na ovaj način žele da prebace odgovornost i da minimiziraju žrtve na neku tamo grupu kriminalaca koja je navodno činila zločine, što nije sporno, ali na taj način žele da izbjegnu da su ti zločini sistemski urađeni, a ako su urađeni sistemski, onda su osmišljavanje od strane najvišeg rukovodstva i provođenje od strane najviših vojnih i policijskih funkcionera tadašnje njihove policije i takozvane armije BiH. Dakle, ni na koji način ovo nije poruka pomirenju, već je ovo upravo suprotna poruka. A znamo da je Međunarodna nezavisna komisija za istraživanje stradanja Srba u Sarajevu konstatovala da je srpska zajednica u Sarajevu uništena u totalitetu. Na kazanima je zvanično pronađeno oko 30 leševa, dok se sumnja da je u jame na Trebeviću od 1992. do 1995. godine bačeno više od 100 tijela ubijenih Srba iz Sarajeva. Proces traženja tijela nikada nije sproveden do kraja. Ubistva Srba su vršili pripadnici 10. brske brigade takozvane armije BiH, kojom je komandovao predratni sarajevski kriminalac Mušan Topalović zvani Caco. Srbi su dovođeni iznad jame gdje su ubijani vatrenim i hladnim oružjem, nakon čega su njihova tijela bacana u jamu. Za zločine na kazanima, na kazne od 10 mjeseci do 6 godina zatvora, do sada je osuđeno 14 vojnika takozvane armije Republike BiH.